Saradnja dva resorna ministarstva je na zavidnom nivou. Na sastanku u Banja Luci bilo je riječi o unapređenju daljih odnosa i načinima kako da se rastereti poštanski saobraćaj između Srbije i Republike Srpske, te da se na taj način da dodatni impuls ukupnom privrednom razvoju. Ono danas što smo razgovarali o konkretizaciji nekih poslova, to je kako da ubrzamo sistem funkcionisanja poštanskog saobraćaja, kako da proširimo mrežu optike za pružanje usluga svima onima za koje postoji potreba takvih vrsta usluga, za usaglašavanje nekih stavova po pitanju finansiranja određenih projekata. I ja moram da zahvalim na inicijativu od strane ministra, njegovog državnog sekretara, oko nekih ideja. Cilj je stvoriti zajednički privredni prostor, ali i identitetski, kulturni, naučni, obrazovni, svaki drugi u duhu deklaracije koju su dvije vlade usvojile tokom Svesrpskog sabora. Posebno smo govorili o mogućnostima uvođenja optičkog interneta u ruralna područja. Ministra smo upoznali sa projektom koji polako privodimo kraju i u Republici Srbiji i polako pokrivamo čitavu teritoriju Republike Srbije optičkim internetom, dakle omogućavamo svim našim građanima da na podjednak način konzumiraju sve one dobrobiti korišćenja najbržeg i najkvalitetnijeg interneta, dakle trudimo se da svi imaju iste uslove i iste mogućnosti, bez obzira da li žive u velikim gradovima ili žive u najudaljenijim mestima i selima širom Srbije, tako da je to nešto čemu je ovo ministarstvo posvećeno čitav niz godina, polako taj projekat privodimo kraju i naravno da smo vrlo raspoloženi da prenesemo ne samo znanje, već i tehnologiju. Cilj ove saradnje je da s jedne strane budemo okrenuti građanima i zadovoljenju njihovih potreba, a s druge strane privredi kako bismo dali dinamični impuls daljem razvoju privrede i u Srpskoj Srbiji, poručio je Ristić.